Kolega Aleksandar Žigić javlja o Srpskom filmskom festivalu u tom gradu. Kako je sve spremno za početak drugogodišnjeg Srpskog filmskog festivala? Biće prikazano 16 filmova, većinom iz najnovije produkcije. Specijalni gost festivala je režiser Želimir Žilnik, koji stiže iz Novog Sada specijalno za ovu priliku. Biće prikazane filmovi kao što su Huddersfield, 7,5, Jug-Jugoistok i Klopka. Ove godine imamo 4 kategorije filmova, novi igrani, dokumentarni, retrospektivu i kratki film. Organizatori kažu da su Srbi iz Čikaga i okoline vrlo zainteresovani za festival. Izuzetno su zainteresovani, specijalno srpska dijaspora 3. i 4. generacije koji praktično i ne pričaju srpski, ali im je veoma stalo da čuju na velikom ekranu srpski jezik i naravno čitaju sve na engleskom, pošto su svi filmovi titlovani na engleski jezik. Festival počinje u četvrtak 18. septembra, završava se u nedelju 21. septembra. Naš cilj je da ovaj festival u Čikagu postane tradicionalan, a ideja nam je da sledeće godine probamo uz pomoć naše države i uz pomoć ljudi koji će pomoći u Americi ovaj festival da ga održimo takođe i u Vašingtonu i u Njujorku. U američkim bioskopima se većinom prikazuju filmovi iz hollywoodske produkcije. Zato će ovo biti retka prilika da američka publika vidi filmove iz Srbije ovde na teritoriji SAD. Iz Čikaga izveštava Aleksandar Žigić.